Tuzla kao grad u kojem živi veliki broj raseljenih osoba i povratnika ima dodatne potrebe kada je riječ o obnovi infrastrukture. Današnjim potpisivanjem ugovora Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica i grad Tuzla udružit će sredstva da bi se osigurala lakša i brža realizacija projekata koji će doprinijeti poboljšanju životnih uslova svih građana. Jedan od takvih projekata, za koje je izdvojeno 40.000 maraka, jeste adaptacija društvenog doma u Parselu. Dopredsjednik Udruge mladih Parselo Željko Tomić ističe da su, zahvaljujući ovim sredstvima, korak bliže ka ostvarenju svoje ideje. Naša ideja je bila da jedan društveni dom koji je u trenutno lošem stanju, da ga adaptiramo, uredimo kako bi on bio dostojan korištenja svih građana na prostoru lokalne zajednice Parselo i Dubrave. Evo, mi godinama i radimo tamo na tom području da dovedemo taj društveni dom u optimalno stanje i zaista evo, ovaj jedan projekat i ova podrška od federalnog ministarstva će nam u mnogo čemu doprinijeti da tu našu ideju i čim prije realiziramo. Gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić naglasio je da je potpisivanje ugovora sa Federalnim ministarstvom raseljenih osoba i izbjeglica važan korak za grad i građane. Radit ćemo dom na Marinoj glavi, dakle radit ćemo sve ono što je bitno za kvalitet života građanki i građana grada Tuzle. Radit ćemo obdanište u Siminhanu koje je opet veoma bitno i evo drago mi je da sam bio u prilici da čujem koje sve to projekte ovo ministarstvo realizuje ne samo u Federaciji Bosne i Hercegovine nego i entitetu Republike Srpske. Ukupna je podrška ove godine za područje grada Tuzli u iznosu od 840.000 konvertibilnih maraka, a samo za projekte gradske uprave grada Tuzli je negdje oko 720.000 konvertibilnih maraka. Dakle, veoma, veoma značajan iznos. Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica nastavit će podržavati projekte koji doprinose integraciji i poboljšanju kvaliteta života, budući da su povratnici važan stub naše domovine, kazao je ministar Nerin Dizdar. Dodao je da Tuzla zaslužuje podršku jer je dala nemjerljiv doprinos u zbrinjavanju povratnika i raseljenih osoba kada je bilo najpotrebnije. Radi se sada uglavnom o infrastrukturnim projektima, znači radi se o projektima izgradnje vodovodne mreže, izgradnje objekata za bitni za kulturni život povratnika, kao što ste mogli čuti, i sanaciji putne infrastrukture. Zbirno se radi o više stotina hiljada konvertibilnih maraka za povratničke zajednice. Izuzetno mi je zadovoljstvo što možemo podržati povratničke projekte u Tuzli, koja živi Bosnu i Hercegovinu, koja živi pluralnost i multietničnost, jednakost svih građana. Takva je bila u ratu za vrijeme agresije, takva i danas, i smatram da je zapravo Tuzla primjer koju trebaju slijediti svi drugi krajevi Bosne i Hercegovine, da je izuzetno bitno da ovdje podržavamo ove projekte. Gradonačelnik Lugavić istakao je da očekuje da u idućoj godini bude podržan i realiziran ostatak projekata na koje je grad aplicirao, budući da je javni poziv bio raspisan na period od 2 godine.